Kao što je poznato, 9. januar kao dan Republike Srpske zakonski prestaje važiti. Juče je to odlučio Ustavni sud Bosne i Hercegovine jer Narodna skupština nije izvršila njegovu odluku. Inače, dan Republike Srpske obilježavao se 24 godine, nerijetko bez mnogo važnih zvanica i rijetko bez incidenata. Januar ovako se obilježavao na ulicama gradova Republike Srpske, bakljada i vatrometi. Na dan Republike ulice su više podsjećale na utakmice i nemire koje prave navijači rivalskih klubova, nego na obilježavanje dana manjeg BH entiteta. Institucijama druga slika. Predsjednik Republike Srpske u punoj sali uz hor i orkestar. Proglašavanjem Republike Srpske udaren je kamen temeljač naše slobode na ovim prostorima. Ove godine na dan Republike Srpske Dodikov gost bio je i srbijanski premijer Aleksandar Vučić. Došli smo u Banja Luku i došao sam u Banja Luku zajedno sa brojnim ministrima iz vlade Srbije sa namerom da ukažemo poštovanje i pružimo iskrenu podršku Republici Srpskoj i njenim građanima. Podrškom koju pružamo Srpskoj, ponosimo se taman onoliko koliko se time ponose svi građani Republike Srbije. Ponosio se ove godine i ruski ambasador u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov, koji je prisustvovao obilježavanju Dana Republike Srpske. Deveti januar proteklih godina nije se obilježavao samo u manjem BH entitetu. Pravi skandal dogodio se 2014. kada je konzul Bosne i Hercegovine u Čikagu Branko Pećanac organizovao proslavu Dana Republike Srpske, tokom koje su diplomate koje predstavljaju državu Bosnu i Hercegovinu veličali optužene i osuđene za genocid. Diplomatski predstavnik naše zemlje veličao je Republiku Srpsku i čak među zvanicama, kaže, prepoznao svoje suborce. Ja vidim i ovdje vas, neke koje poznam, i sebe, svoje ratne prijatelje, ratne saborce koji su stvarali u to vrijeme Republiku Srpsku. I to mi je čast. Meni je velika čast i sreća što sam živio u tim teškim vremenima, borio se i stvarao zajedno sa srpskim narodom, srpskom vojskom, srpskom policijom Republiku Srpsku. Stvorili smo je. Nakon ovoga sazvana je vanredna sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine i zatražena je smjena konzula Pećanca. Dakle, Dan Republike Srpske, unatoč izjavama zvaničnika iz manjeg BH entiteta, rijetko je prošao bez incidenta. Nakon referenduma i direktnog kršenja Ustava Bosne i Hercegovine, Ustavni sud je odlučio da 9. januar kao Dan Republike Srpske zakonski prestaje važiti.